Dobro jutro iz Banja Luke. Institucije kulture u Republici Srpskoj počele su s radom 30. aprila, dakle rade nekih 20-ak dana. A evo mi smo odlučili ovog jutra da posjetimo Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske i da saznamo šta je to što ovaj muzej nudi posjetiocima, šta je to na čemu radi i kakvi su planovi u narednom periodu. Gošća jutra za sve je direktorica ovog muzeja Sarita Vujković, koje želim dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo recite nam u ovom trenutku, nakon otvaranja, nakon jedne pauze, šta je to što posjetioci mogu da vide u ovom muzeju? Pa, kod nas trenutno u muzeju je izložba Storylines umjetničkog para Destruktura, koja je pripremljena da bude otvorena 12. marta, međutim tog otvaranja nije bilo i njena promocija je bila putem naše digitalne platforme i na online način. Evo, mi smo se našli u nekoj situaciji da izložbu koja uglavnom ima online sadržaje, to je digitalne sadržaje, možemo da predstavimo na taj način, tako da smo se dosta tim u ovom periodu pozabavili, a ono što nam je sad jako važno da i publika tokom narednog perioda biće vjerovatno još otvorena do 10. juna, tako da sve pozivam da dođu u naš muzej da je pogledaju. Ono što je jako važno da je evo i povodom Međunarodnog dana muzeja 18. maja su gotovo svi muzeji u Bosni i Hercegovini otvoreni, vraćamo se nekim našim uobičajenim poslovima i aktivnostima, tako da me to zaista jako raduje. Šta je to na čemu radite u ovom trenutku? Pretpostavljam da u narednom periodu možemo očekivati otvaranje i nove izložbe. Sad pitanje da li će moći to zvanično da bude kao što i ova izložba kada je otvorena niste mogli da upriličite. Pa mi naše planirane programe nismo, samo smo ih odgodili i pomjerili, tako da ubrzano radimo na jednoj za nas izuzetno važnoj izložbi. U pitanju je naša savremena umjetnička scena i to baš na prostoru Banja Luke i svi kustosi se dosta trenutno sa tom izložbom bave. Planiramo da je otvorimo 25. juna, a nakon toga, tokom ljeta, treba da počne i naša rekonstrukcija muzeja, to jest prva faza te velike rekonstrukcije koja će obuhvatiti središnji dio zgrade. U pitanju je prostor koji će da se adaptira za novu biblioteku, javnu čitaonicu, dosta tog će biti promijenjeno i u samom holu i ulazu muzeja, tako da se radujemo i svim tim novim sadržajima koje ćemo promovisati sljedeće godine povodom 50 godina naše institucije. Evo recite nam, koje su to mjere koje posjetioci moraju da se pridržavaju ukoliko odluče, evo narednih dana, vjerujem da smo ih sada zainteresovali, da dođu i da pogledaju ovdje izložbu u Muzeju savremene umjetnosti? Pa mi smo muzej otvorili 30. aprila i naravno morali smo da ispoštujemo sve mjere koje su bile neophodne, a to je dezinfekcija prostora, priprema za posjetioce po naravno svim nalozima epidemiološke službe. Obavezno je da posjetioci nose maske, doskora su morali i rukavice, tako da možda sad trenutno još unutrašnjem u prostoru napolju više nije potrebno, ali ono što je jako važno da kažem da u grupama po dvoje, troje mogu posjetilaca može da uđe u muzej. Još uvijek nam nije dozvoljeno da imamo grupne posjete i da te posjete zakazujemo. Hvala vam za izdvojeno vrijeme, hvala što ste bili gosti jutra za sve, evo vjerujemo svi u to čvrsto da će ovo što prije da završi pa da onako opušteno možemo da dođemo i da pogledamo ono što nudite ovdje u muzeju. Da, hvala i vama na posjeti, a evo sve slušalce pozivam da posjete Muzej savremene umjetnosti u Banja Luci. Evo, poštovani gledaoci, imali ste priliku da čujete šta je to što Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske u ovom trenutku nudi i na čemu radi. Ja ću samo dodati da je prema posljednjim dostupnim informacijama, vjerujem da uskoro stižu nove informacije, da je novo zaraženih 12 osoba, tako da je ukupan broj dostigao 1278 zaraženih osoba u Republici Srpskoj. Za ovo javljanje iz Banja Luke, toliko.